Cvijeta Miletić iz Velikog Polja je 1991. godine bila jedina žena komandant 22. puka. Tadašnja 45-godišnjakinja je iza sebe imala 80 ljudi, ali nikoga nije slala da on izvidi situaciju, već je to radila ona sama. Kad počne granata padat, prva sam, oči od prva. Nisam ni svjesna šta će biti, a kasnije kad to prođe i bude mirno, onda se sjetim kako je bilo i šta je bilo. Ovu neustrašivu ženu, kako je mnogi nazivaju, posjetili su čelni ljudi gradske opštine Obrenovac. U svakom slučaju, poštovanje od strane opštine i od mene lično kao predsjednika u ime svih Obrenovčana smo želeli da iskažemo jednim ovim činom, jednim ovako skromnim poklonom. Nastavljamo brigu o svim sugrađanima jer je cilj da obiđemo sve ljude koji su imali važnu ulogu u prethodnom periodu. Gospođa Cvijeta je preko 4,5 godine imala učešća u ratu 90. godina. Današnja poseta je jedan vid pažnje prema njoj. Udruženje ratnih vojnih invalida je posrednik između gradske opštine Obrenovac i ljudi koji su se na ratištu borili za svoju državu. Ovom prilikom bi istakao da, zahvaljujući razumevanju Skupštine opštine i njegovog rukovodstva, ovo je jedna u nizu aktivnosti koje ćemo sprovoditi u ovoj godini, to jest obilaziti porodice i boraca i ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca, kako bi sagledali njihove probleme, kako bi na taj način ispoštovali tu njihovu borbu i to njihovo zalaganje za ovu državu i jednostavno da na taj način pokušamo da im se zahvalimo za sve ono što su dali za ovu državu. U narednom periodu u planu je obilazak još ovakvih ljudi, kao i organizovanje niza aktivnosti za ratne vojne invalide i za borce.